U sredinu dugom loptom Filipović. Oboren je Filip, nije moglo između trojice igrača Crvene zvezde. Filipović prema Repčiću. Rišić. Filipović. Jedan od najzapaženijih u odbrani Crvene zvezde. Greška Filipovića, tucak. Ponovo Filipović, ovaj put tačno do blata. Filipović. Puste Danagić. Jovin. Filipović. Puste Danagić ga je pročitao, oduzeo mu loptu. Krmpotić, pa Šestić. Bogdan. Stali Filipović, tek Crvena zvezda vodi sa 1-0. Centar šut Šestića. Pogledajmo još jednom. Lopta je ovaj put preskočila Srećka Bogdana. I Ivković je uspeo da... Okretan, izvrstan dribler. Filipović. I prekršaj. Filipović. Uzeo mu je loptu Kurtela. Milosavljević. Filipović. I Filipović je bio.